Deveta Palilulska olimpijada kulture, na kojoj se takmiče mladi stvaraoci u brojnim oblastima kulture, otvorena je na sceni Stamenković u ustanovi kulture Palilula. Do 17. maja svi mladi iz Beograda, stari između 14 i 25 godina, pokazat će svoju kreativnost na toj takmičarskoj olimpijadi, koja je za mnogi od njih postala jedino mesto na kome prvi put mogu da nastupe. Dramsko, muzičko i likovno stvaralaštvo, recitovanje, pop, rock i hip-hop muzika, kratka priča, kratki filmovi. To su samo neke od kreativnosti koje će mladi stvaraoci prikazati na olimpijadi kulture POK, na kojoj su brojni domaći muzičari nekada imali prve nastupe. Mi smo bili pobjednici Palilulske olimpijade kulture grupa Ruž, Onomad, tresli smo se, pre toga smo bili treći, pa smo onda bili prvi. Meni je to bilo super. Šta fali? Nadmetanje, milina, sve na kraju, samo ti najlepše uspomene ostane. Ja kao sitna riba u ovom društvu mogu da dam makar moralnu opštini Palilula, evo to činim svojim nekim malim prisustvom, a sutra ako me pozovu da održim neki besplatan čas ovim mladim ljudima, uvek ću se odazvati kao i u proteklih 20 i kusur godina koliko se bavim ovim poslom. Deveta Palilulska olimpijada kulture traje do 17. maja, kada će biti proglašeni pobednici po pomenutim kategorijama. Olimpijada kulture 70. i 80. godina prošlog veka bila je prestižno takmičenje mladih rock bendova, a danas je postala mesto okupljanja onih koji otkrivaju svetove popularnih umetnosti. Ne vidim bolji način da oživimo ovu našu ustanovu kulture. Pozivam vas da i posle POK-a je koristite, date nam ideje kako da je bolje oživimo, kako da bolje ona radi. Podsjećamo da je opština Palilula 2005. godine obnovila ovu manifestaciju i proširila je na ostale kulturne discipline. U početku su se takmičili učenici palilulskih srednjih škola. Od prošle godine pravo na učešće na olimpijadi imaju svi mladi iz Beograda između 14 i 25 godina.